Zbog stalnog rasta cena na svetskom tržištu, pre svega energenata, vrlo je izvesno da će cene u Bosni i Hercegovini dodatno rasti iako su već na rekordnom nivou. Istraživali smo da li je došlo vreme da donosioci odluka u Bosni i Hercegovini konačno reaguju kroz smanjenje poreskih opterećenja za ustave divljanje cena. Da bi se kriza u ovoj situaciji ublažila, potrebno je aktivirati robne rezerve koje u Republici Srpskoj ne postoje još od 2017. godine. Njihova osnovna uloga bi bila da u posebnim uslovima intervenišu i pomognu privredi i stanovništvu. Ministarstvo trgovine i turizma Srpske zaduženo je za interventne nabavke. Međutim, iz ovog ministarstva ranije je saopšteno da vlada Srpske donosi odluku kojom proglašava postojanje ozbiljnih poremećaja na tržištu, a finansijska sredstva za interventne nabavke se obezbeđuju iz budžeta Srpske. Kada govorimo o sredstvima, budžet Republike Srpske je u ovom trenutku stabilan i u slučaju uočenih poremećaja i donošenja odluke kojom se proglašava postojanje ozbiljnih poremećaja na tržištu, u budžetu postoje sredstva kojim bi se realizovale interventne nabavke u skladu sa odredbama ovog zakona. Ako sredstva postoje, postavlja se pitanje zašto država ne reaguje. Iako je vlada Srpske početkom novembra ove godine donijela odluku da smanji marže na osnovne životne namirnice u maloprodaji sa 10 na 8%, to neće značajno doprinijeti uštedi građana. Preciznije, na utrošenih 100 konvertibilnih maraka, vlada je svojim građanima uštedila 2 marke, što nije dovoljno ni za litar jogurta koji u marketima košta u prosjeku 2,2 marke. Međutim, kažu ekonomisti, treba imati u vidu da ograničavanjem marže vlast ne može kontrolisati cijenu proizvoda. Očekujemo od vlasti da jasno izađu pred građane i kažu da li nešto znaju, mogu i žele da urade ili apsolutno ni ne razmišljaju o tome, jer tako sve djeluje. Postoji jedna odredba zakona koja njima daje mogućnost da utiču. Zašto to ne rade, to treba pitati njih, a opet trpe građani, jer u tom smislu cijene će rasti uvijek za više od onog koliko bi bilo realno da svako u lancu snabdjevanja podigne cijenu, jer to rade firme u lancu snabdjevanja, podižu uvijek za malo, jer svako gleda tu da nekako u svom interesu namakne profit. Poskupljenja više nisu tiha, a potrošačka korpa iz mjeseca u mjesec skuplja je i za nekoliko stotina maraka. Od nadležnih institucija se očekuje da urade analizu i zaustave rast cijena. To je i inicijativa Saveza sindikata koje je uputilo vladi Srpske da se smanje marže i utiče na kontrolu cijena na tržištu. Evidentno je da upravo rastu cijene onih proizvoda i usluga koji jesu svakodnevna potreba svakog domaćinstva da bi izbjegli osnovne potrebe. Ako pogledamo prošlu godinu, recimo period kad smo imali značajan pad cijena goriva, imali smo opet suprotno, nije došlo do pada cijena ostalih proizvoda i usluga, nego su te cijene stihijski neopravdano rasle. I privrednici se bore za opstanak na tržištu jer su suočeni sa nekoliko različitih kriza istovremeno, što utiče na njihovu konkurentnost, kažu u Privrednoj komori. Ističu da sve ono što se dešava na svjetskom tržištu na kraju se odrazi i na poslovanje naših privrednika. S obzirom da smo mi mala ekonomija, da sve ono što se dešava na svjetskom tržištu na kraju se odrazi i na cijenama u maloprodaji na našem domaćem tržištu i vrlo, vrlo teško imamo mogućnost da mi reagujemo i amortizujemo sve te udare koje dolaze svana. Jedan od načina kako možemo da amortizujemo situaciju jeste, naravno, bi bile i robne rezerve koje nažalost nemamo, ali sigurno da imamo, mogli bismo reagovati na neki način bar da ublažimo ovako značajne poremećaje kada su u pitanju pojedine cijene pojedinih proizvoda. Iako su plate i penzije u Srpskoj neznatno porasle, činjenica je da poskupljenja u toj trci nose titulu stalnog pobjednika. Ono što je sigurno je to da će sve posljedice ponovo snositi krajnji potrošač, kojim je novčanik i onako već poluprazan i koji jedva sastavi kraj s krajem svakog mjeseca. Zato ne iznenađuje činjenica da građani BiH odlaze u inostranstvo i to doslovno trbuhom za kruhom.